Nedavno je u Hrvatskoj predstavljena nova Honda Civic. Zapravo radi se o blago redizajniranom modelu koji donosi nešto agresivniji izgled. Novi Civic dobio je dnevna LED svjetla integrirana u svjetlosni sklop, nešto naglašenije blatobrane i novi izgled odbojnika. U interijeru se sada pruža veći izbor presvlaka, a u skladu s trendovima dodane su površine visokog sjaja. Funkcijama audio sustava klima uređaja i cestovne navigacije upravlja se putem 7-inčnog zaslona osjetljivog na dodir. Kupcima su na raspolaganju 4 paketa opreme, uz naravno posebnu izvedbu oznake Type R. Osnovni motor u ponudi ovog modela je 1,4-litreni benzinac od 100 konjskih snaga, a ostatak game čine 1,8-litreni benzinac od 142 konjske snage i 1,6-litreni dizelaš od 120 konjskih snaga. Cijena nove Honda Civic kreće se od 147 do 217 tisuća kuna, ovisno o izboru motora i paketa opreme. Najsnažnija i najatraktivnija Type R izvedba trebala bi se pojaviti u prodaji ovog kolovoza, a cijena ovog modela još uvijek nije poznata.